Na skupu koji je održan u Kragujevcu najavljeno je da su početkom septembra počele aktivnosti jačanja kapaciteta lokalnih aktera i mladih na regionalnom nivou u domenu kohezione politike Evropske unije, koje sprovodi Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja u partnerstvu sa Regionalnom razvojnom agencijom Srem i Regionalnom razvojnom agencijom Jug. Nacionalni projekat ima za cilj da se šira javnost upozna sa procesom pristupanja Evropskoj uniji. Projekat je relativno jednostavan, ali po mojem mišljenju vrlo interesantan, ima dve neke osnovne grane. Jedna je da će biti sproveden jedan set obuka iz oblasti kohezione politike, od toga šta je to u principu, pa preko identifikacije i prioritizacije projekata, sve do procesa planiranja i programiranja. Drugi segment je jedna intenzivna promotivna kampanja koja će se dešavati u čitavoj zemlji, koja treba široku javnost da malo bliže i na jednostavniji način upozna sa ovim mehanizmima. Kohezijna politika predstavlja glavnu investicionu politiku Evropske unije i doprinosi stvaranju novih radnih mesta, poboljšanju kvaliteta života građana i povećanju ukupnog ekonomskog razvoja kako država članica, tako i Evropske unije u celini. Konkretno ovom projektu mislim da je veoma značajno to što imamo sa jedne strane razvoj kapaciteta institucija koji su na lokalnom nivou možda najvećeg i značaja za sve naše potrebe u smislu razvoja i približavanja članstvu regionalnih razvojnih agencija lokalnih samouprava, a sa druge strane su upravo ovi efekti njihovog rada i efekti generalno svih naših procesa integracije prenose na mlade osobe koje su opet kamen temeljac i onaj osnovni potencijal koji će nam biti potreban za buduće opet članstvo i za sve stvari koje moramo da uradimo međuvremenu da bismo efikasno završili sad proces pristupanja Evropskoj uniji. Aktivnost jačanje kapaciteta lokalnih aktera i mladih na regionalnom nivou u domenu kohezione politike Evropske unije sprovodi se u okviru projekta Nemačko-srpske razvojne saradnje, podrška platformi javne uprave u procesu pristupanja Evropskoj uniji, koji implementira GIZ. Sastanku su prisustvovali predstavnici Ministarstva za evropske integracije, GIZ-a i grada Kragujevca.